nazvao Aziza da mu kažem da je ova akcija uspjela, vjerujte da je čovjek zaplakao i ja sam. Assalamu alaikum, danas se nalazimo u općini Srebrenik u naselju Sladna kod našeg domaćina Medenjaković Aziza. Mi smo danas ovdje došli, kao što vidite, iza nas je ova fina kravica koju je udruženje, odnosno humanitarna organizacija Dirhem, u saradnji sa udruženjem Prosvjetitelji Srebrenice došla do našeg domaćina i donirali su mu, znači, danas ovu kravu za njegovu porodicu. Nadamo se da će ova krava u velikome doprinijeti bar u onim osnovnim stvarima da pomogne za život ove porodice, petočlane, jel tako, porodice? Pa ne znam, eto, što se tiče, kad bi mogao rekao bi sve, ali da se ovdje da se zahvalim organizaciji Dirhem i vama i svim dobrim ljudima i što da više kažem, eto, dobro će mi pomoći značiti preko onaj, ne znam šta da više kaže čovjek. Opet ću se da zahvalim svima. Nama ovaj čovjek od kojeg smo uzeli kravu za vašu porodicu je rekao da je mlada krava i da je imala tele kod sebe, pa je malo zbog toga malo i mršavija, ali evo vi ako boda da se pripremite malo hranu i da je krava, eto, tamam za vašu porodicu koliko vi imate, jel, 5 članova porodice. Za ovu djecu da imaju mlijeka, sira i kajma kako vole da poraste. Zahvalila bi se i ja u ime svih nas. Ja, što rekao, budete zdravi i živi i vi i oni koji su donirali. Koristim ovu priliku da se zahvalim humanitarnoj organizaciji Dirhem, naravno koji su u saradnji sa udruženjem Prosvjetitelji realizovali ovu hajrli akciju za pomoć našim lijepim domaćinima Medenjaković Azizu i njegovoj porodici. Posebno mi je drago, evo, što sam jedan mali dio i ja dao svog učešća za ovu hajrli akciju iz razloga što ova dječica, ovaj naš Azur, Azem, će imati, ako Bog da, sutra. Neće se sekirati da li će imati, da li će biti gladni ili neće. Naravno, zahvaljujem se udruženju Prosvjetitelj Srebrenica koji su pristali da realizuju ovu akciju. Želim da se zahvalim i da zamolim Allaha Đelešanuhu za hajr i svako dobro čelnicima humanitarne organizacije Dirhem, da im Allah počasti svakim dobrom i na ovom i na budućem svijetu. I evo, stavljamo im se na raspolaganje kad su u biti ove hajrli akcije, da smo im uvijek u svako doba dana i noći na raspolaganju. Još jednom, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.